Poštovani gledalci, dobroveče. Vi pratite Infos Info za 23. decembar. Slijede vijesti koje su obilježile današnji dan. U Budvi je formirana nova vlast. Nakon pregovora koji su trajali duže od 2 mjeseca, napokon je postignut dogovor između dvije najveće političke snage, Demokratskog fronta i Demokratske Crne Gore. Dogovor o formiranju vlasti podrazumijeva da prve 2 godine mandata predsjednik opštine bude nosilac liste Demokrata Dragan Krapović, a druge 2 kandidat Demokratskog fronta Marko Bato Carević. Podsjetimo, 4 opozicione partije i koalicije potpisale su prije izbora sporazum da neće stvarati koalicije sa DPS-om, a odmah nakon izbora proglasile pobjedu i najavile formiranje postizborne koalicije. Jedan od ključnih prioriteta da se sačuvaju budvanski resursi od degradacija i neplanske gradnje i da se valorizuju u skladu s interesom građana Budve i Crne Gore, Buljarica, Jaz, Luka Budva, Ostrvo Sveti Nikola, Stari grad Budva, Kraljičina plaža, plaža Perčin. Kako je rečeno ranije, kada je riječ o kadrovskoj politici, koalicioni partneri će se rukovoditi principima kompetentnosti i nekompromitovanosti, uz posjedovanje moralnih kvaliteta i ugleda koji uživa u lokalnoj zajednici. Ruski predsjednik Vladimir Putin održao je danas tradicionalnu godišnju konferenciju za štampu za koju je akreditovano više od 1400 novinara. Ruski predsjednik kazao je ovim povodom da je Rusija jača od svakog agresora, te da nije tajna da su u zemlji obavili veliki rad na modernizaciji nuklearnog potencijala. Na novinarsko pitanje o odnosima Ukrajine i Rusije, Vladimir Putin je izrazio uvjerenje da je moguće poboljšanje u ovim odnosima. Što se tiče novoizabranog predsjednika SAD-a Donalda Trumpa, ruski predsjednik je istakao da je Trump i ranije govorio o jačanju nuklearne odbrane Sjedinjenih Američkih Država, ali više iznenađuje sadašnja administracija koja je počela da dokazuje da imaju najmoćnije oružane snage. On je naglasio da nisu tačni navodi o miješanju Rusije u američke izbore, kao i da se ovom pričom Demokratska partija pravda za gubljenje izbora. Putin je povodom aktualne situacije u Siriji kazao da je Rusija spremna da razgovara o tome sa svima i naglasio važnost saradnje sa Turskom i Iranom. Predlog vlade da dan rođenja Petra II. Petrovića Njegoša postane državni praznik podržali su članovi Odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu, a o njemu će se poslanici Crnogorskog parlamenta izjasniti na sjednici utorak. U obrazloženju vlade se ističe reformatorski i državnički duh Petra II. Kojim je uspio da uspostavi temelje moderne crnogorske države, a zbog kojeg dan Njegoševog rođenja zaslužuje da ima status praznika u Crnoj Gori, za slavu, za dobro i za vječnost Crne Gore. Najveći srpski pjesnik Petar II. Petrović Njegoš, sveti, lovćinski i tajnovidac, u postreferendumskom dobu u Crnoj Gori često je opisivan kao genocidni pisac. Podsjetimo također na stav bivšeg predsjednika vlade Mila Đukanovića koji je na otvaranju rekonstruisanog mauzoleja na Lovćenu 2013. evropske integracije Crne Gore uporedio sa Njegoševskim putem i dodao da ne sumnja da bi Njegoš bio ponosan na današnju Crnu Goru. U Skupštinskom odboru koji je podržao predlog vlade Crne Gore nema predstavnika Bošnjaka koji su se ranije oštro protivili ovoj inicijativi. Bivšeg premijera Mila Đukanovića Podgorički osnovni sud potražit će na kućnoj adresi, pošto mu već više od godinu dana nisu uspjeli uručiti poziv za suđenje preko crnogorske vlade dok je bio šef te institucije. Naime, suđenje Luki Vukojeviću optuženom za ugrožavanje sigurnosti Đukanovića odloženo je za 7. februar 2017. godine. Njemu se sudi zbog komentara na tekst poruka buržujima "Opljačkali ste nas, ali nas nećete tlačiti", u kojem je naveo "Žrtvovaću se, za naciju, znaćete me po imenu i prezimenu, ubiću premijera, tako će okončati moj život, ali i 20 godina robije. Barem nešto da uradim za svoju djecu kada izbori ne pomažu." Sudija je još oktobra prošle godine odlučio da se 30. novembra iste godine sasluša bivši šef vlade, kako bi se izjasnio da li se osjećao ugroženo, ali se on nije pojavio ni na jednom zakazanom pretresu od tada. Predsjednik Pokreta za promjene i jedan od lidera Demokratskog fronta Nebojša Medojević kazao je da nema dilema da je specijalni tužilac Milivoje Katnić po nalogu Mila Đukanovića montirao navodni državni udar. On je u intervju u Monitoru rekao da je Demokratski front 5 dana pred izbore dostavio Katniću sva imena aktivista DPS-a, agenata AMB-a, funkcionera DPS-a zaduženih za kupovinu ličnih karata, dovođenje glasača iz dijaspore i lažnih fantom birača iz okruženja.
kao i mrtvih lica. Obavijestili smo ga i da DPS planira da, kada vidi kolika je izlaznost, ubaci svoje grupe huligana koji bi u majicama Demokratskog fronta napali televiziju Pink, sjedište DPS-a, napravili incidente, a zbog kojih bi vlada uvela vanredno stanje, prekinula brojanje, optužila Demokratski front i pokrenula zabranu rada fronta i pohapsila njegove lidere. Umjesto da tužilac postupi hitno po toj informaciji, dođe do dokaza i pohapsi aktiviste Demokratske partije socijalista, on je organizovao lažni državni udar sa dvojicom saradnika, doušnika srbijanske policije i napravio pravi državni udar, smanjio izlaznost za 6% i onemogućio pobjedu opozicije, naveo je Medojević. Nemam dileme, istakao je on, da je Katnić organizovao državni udar po nalogu Đukanovića lično i tako postao važan član kriminalne organizacije. Nakon što je Ruska federacija donijela odluku o poklanjanju borbenog naoružanja Srbiji, što je izazvalo brojne negativne reakcije među srpskim navodnim rodoljubima kao i među predstavnicima NATO alijanse, šef srpske diplomatije Ivica Dačić kazao je da je dogovor s Rusijom istorijski, a da smeta jedino onima koji su 10 godina od 2000. Slabili srpsku vojsku. Osim toga, kako je kazao, taj sporazum smeta još samo onima iz NATO pakta koji pomažu Hrvatima. Dačić je rekao da je čuo razne komentare povodom nabavke lovačkih aviona iz Rusije, ali kako je kazao, sporazum o tome je znak visokog povjerenja i saradnje Ruske federacije i Srbije i istorijski potez. Oni koji su dali Hrvatima helikoptere i oni iz NATO pakta koji pomažu Hrvatima sada se bune zašto mi samo jačamo Srbiju i oslanjamo se u tome na Rusiju, rekao je Dačić. Danas smo doživjeli da onima koji su vršili genocid i holokaust nad Srbima i Jevrejima za vreme Drugog svetskog rata u Hrvatskoj sada smetaju čak i čokoladice iz Srbije. Podsjećamo, ruski poklon uključuje i 30 tenkova i 30 borbenih izviđačkih oklopnih vozila. Zajedno sa novih 6 MIG-ova, naša avijacija imaće ukupno 10 MIG-ova 29. Danas je država Hrvatska odlučila da prekine igru blokiranja Srbije u pregovorima sa Evropskom unijom. Za zvaničnu Srbiju ova vijest će pak značiti da će moći nastaviti briselske pregovore sa Unijom koja je, prema ocjeni brojnih svetskih analitičara, u zadnje vrijeme više nego poljuljana. Poglavlje 26 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom bit će otvoreno nakon današnje odluke Hrvatske. Najmanje 90 migranata je nestalo u dva brodoloma kod Italije i pretpostavlja se da su mrtvi, te se ukupan broj poginulih u Sredozemnom moru ove godine povećao na najmanje 5000. Portparol Međunarodne organizacije za migrante Joel Milman izjavio je da su 63 preživjela putnika, rekla da je u gumenom čamcu koji se prevrnuo bilo između 120 i 140 ljudi. Učenik osnovne škole Vladimir Nazor iz Podgorice Rade Račić dobio je jedinicu na času istorije jer je odgovarajući kazao da je Crna Gora srpska država. Račiću, reci mi nešto o nastanku Crne Gore. Crna Gora je prva srpska država koja se prije zvala... Stani! Gdje to piše u knjizi? Ne piše nigdje, nastavniče. To sam u kući naučio. To svi znaju. Sjedi, evo ti jedan. Veljko Račić, otac malog Radeta, kaže da ni on, a ni supruga nisu kritikovali Radeta. Čak mu je mama kupila nove patike. On savjetuje roditelje da čuvaju svoju djecu i da ih vaspitavaju nepokolebljivo u duhu tradicionalnih vrijednosti i temeljnih opredjeljenja. Kandidat za predsjednika Srbije Milan Stamatović izjavio je povodom ovog slučaja da je Rade Račić svojim primjerom i odgovorom na času istorije da je Crna Gora prva srpska država pokazao kako se i po cijenu najstrožijih sankcija čuva srpski identitet i pozvao podgoričkog osnovca da dio zimskog raspusta provede na Zlatiboru kao najdraži gost Čajetinaca. Ja sam Ivan Kopitović, pratili ste informativno izdanje televizije Infos. Do gledanja!